Organizacija FAO zajedno sa Evropskom unijom, Ministarstvom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede sproveli su projekat pod nazivom Jačanje otpornosti sektora poljoprivredne proizvodnje na elementarne nepogode. Ovim projektom obuhvaćeno je čak 23 opštine, a Valjevo je jedna od njih, te je tom prilikom donirana i adekvatna mehanizacija koja za cilj ima suzbijanje i prevenciju uticaja elementarnih nepogoda na poljoprivrednu proizvodnju. Imajući u vidu nastale klimatske promjene koje su u zadnjih nekoliko godina, možda smemo reći i deceniju i više, nanose ogromne štete poljoprivrednim proizvođačima. Tu se pre svega misli na izrazite suše, pogotovo u periodima kada one ne bi trebale da budu. Kasnije neke obilne padavine na koje nismo pripremljeni. Tako da danas imamo priliku da vidimo isporuku nekih novih mašina, inovativnih mašina, inovativnih načina rada i melioratornih načina rada obrade zemljišta, pripremanja sasvim drugačijeg korišćenja nekih resursa koje su do sada mi, da kažemo, delimično nismo imali prilike da koristimo. Dobro je što imamo priliku da na ovaj način pokažemo poljoprivrednim proizvođačima da se i na ovakve klimatske promjene može uticati, može se prilagođavati i ostvarivati sasvim solidne prinose i u našim agroekološkim uslovima. Ovo je i poenta i Ministarstvo poljoprivrede je ovdje angažovano iz tog razloga da bi našim poljoprivrednicima mogli da obezbijedimo neku ekonomsku stabilnost. I stabilnost, naravno, i za državu je bilo bitno da ima ekonomsku stabilnost u proizvodnji hrane. Danas u Valjevo dolaze 4 mašine, bit će instalisano ukupno 7 mašina, operativno će biti, mislim, 7 mašina. Danas su nam stigli dve vrste podrivača, stigao nam je dozer za veštačko đubrivo, za kreč i oplemenjivače i stigao nam je mašina za usitnjavanje zemlje. Naravno, pored ovih mašina, preko Poljoprivredne savjetodavne stručne službe Valjevo, na svim tim ogradima će biti primijenjene i zavodnjavanje, na nekim od tih će biti primijenjene sisteme navodnjavanja solarnog, korištenje solarne energije, onda ćemo imati korištenje krečnih materijala i oplemenjivača zemljišta. Kažem, jedan skup mera i skup operacija koje će sve imati za cilj da dovedu do kvalitetnijeg i boljeg rada u poljoprivredi. Stručnjak za delovanje elementarnih nepogoda na poljoprivrednu proizvodnju, profesor Dragan Terzić, istakao je važnost ovog projekta. Evidentno je da postoje određene promjene, pre svega imamo sve učestalije suše, te suše sve duže traju toplotni talasi. Isto tako, sa druge strane, imamo i godine sa većim padavinama, tako da u tom smislu neka prosječna količina padavina posmatrana, recimo, period 1961-90 i 90-2020, ta prosječna količina padavina je negde na istom nivou, međutim, sve su veće ekstremi i sve manje godina sa normalnim uslovima vlažnosti. S tim u vezi, dakle, to je jedna dimenzija priče gde imamo i veće količine padavine, a posebno ono što je važno jeste da imamo veće količine padavine u kratkom vremenskom periodu. Dakle, kraće, manje količine padavina u jednom danu, odnosno veće količine padavina u jednom danu ili u nekom kraćem vremenskom periodu. Sa druge strane imamo degradaciju zemljišta. Dakle, postoji i fizička degradacija zemljišta u smislu sabijanja, erozije, i hemijska degradacija u smislu akumulacije štetnih materijala, acidifikacije i biološku degradaciju u smislu smanjenja količine organske materije u zemljištu. S tim u vezi, dakle, ova mehanizacija treba da bude u funkciju unapređenja kapaciteta da primi i da zadrži vodu. Dakle, jedan deo mehanizacije, danas je samo stigao jedan deo mehanizacije koji je u tom kontekstu, i ta mehanizacija treba da služi za uspostavljanje demo polja koje će poljoprivredna stručna služba raditi na terenu. Neka demo polja će biti ovde u školi gde će moći i učenici srednje poljoprivredne škole da posmatraju, da iskustveno uče i stiču praktična znanja, a najveći deo tih demo polja će zapravo biti postavljen na imanjima poljoprivrednih proizvođača u Valjevu, Mionici i uopšte na terenu gde regionalna poljoprivredna služba pokriva
će vremenom ovakva mehanizacija biti neophodna za sve? Neka da, neka ne. Dakle, ideja sa mehanizacijom, sa dostavljanjem mehanizacije jeste upravo zato što se neka od mehanizacija, nešto od opreme, povremeno koristi na gazdinstvu, tako da u tom smislu nije neophodno da poljoprivredni proizvođači, pogotovo manji, imaju to u svom voznom parku i zato smo smatrali da je važno, makar na početku širenja nekih inovacija, da neka mehanizacija bude dostupna, da proizvođači prvo mogu da testiraju, evaluiraju određenu inovaciju u njihovim uslovima, pa tek onda ukoliko procene da to ima smisla, da takvu mehanizaciju ili iznajme ili organizovano kupe kao organizovana grupa. I ono što isto tako moram da napomenem, da u ovom smislu postoji i podrška lokalne samouprave, da i lokalna samouprava želi da one mere koje se pokažu kao korisne podrži i da se one u što kraćem vremenskom periodu šire.